Naši glasači su to prepoznali i naše tribine su posjećenije nego 2006. godine, kada smo imali najveći rezultat, dodao je Vrhovac, kritički se osvrnuvši na ono što i kako rade predstavnici Saveza za promjene u institucijama Bosne i Hercegovine i Savjetu ministara. Trenutno je sa nivoa Savjeta ministara blokirano 745 miliona maraka koji su po raznim osnovama, raznim projektima trebali da dođu u Republiku Srpsku. To je, nemam riječ kojom bih nazvao tu politiku, kada svojoj kući uskraćujete novac koji je neophodan za razvoj te iste kuće. Vrhovac je dodao da su sadašnja očekivanja SNSD-a u izbornoj jedinici 1, kada je riječ o Narodnoj skupštini, veća nego na prethodnim opštim izborima. Mi smo u prošlom izborima imali dva mandata, sada očekujemo i treći direktan mandat, jer su sva istraživanja, sve ankete koje sprovode ne samo mi, već i inostrani faktori, pokazuju da SNSD ima duplu razliku, duplu prednost u odnosu na najbliže pratioce iz opozicije SDS. Gorana Bosančić, poslanički kandidat SNSD-a za Narodnu skupštinu, posebno je obradovana što je ova tribina održana u područnom objektu škole Petar Kočić u Gornjim Orlovcima, što, kako ističe, upućuje i na teme na kojim ona posebno insistira. Upravo smo u školi u kojoj sam ja direktor i tako vežu me emocije za ovo, za ono što me interesuje i zanima, to je najviše prosvjeta i obrazovanje, i moj rad budući bi se mogao vezati samo za kvalitet poboljšanje kvaliteta obrazovanja. Bosančićeva očekuje dosta poslanika SNSD-a u poslaničkim klupama u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, jer se niko iz ove partije, kako ističe, ne bori za lični, već kolektivni interes. Ja kao žena sam zadovoljna s takvim odnosom, da imamo što više predstavnika, a nije važno ko će biti. Predizborna tribina SNSD-a u Gornjim Orlovcima je samo dio predizbornih tribina koje su održane ili će biti održane u Prijedoru i drugim opštinama Prijedorske regije koje čine izbornu jedinicu 1.